Allahu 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 Allah Allahu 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 Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wa anfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbil alamin. Sva slava i hvala pripadaju samo Allahu subhanahu wa ta'ala. Neka je slava i hvala uzvišenom Allahu onolika kolika je njegova veličina i koliko samo njemu, Allahu subhanahu wa ta'ala, dolikuje. Neka je salavat i salam na Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, na njegovu časnu porodicu, sve ashabe i sve one koji ga dosljedno slijede do sudnjega dana. Allahu subhanahu wa ta'ala na početku i na kraju ponizno i pokorno se vraćamo i svjedočimo da nemamo drugog znanja osim onog znanja kojeg nam Allah subhanahu wa ta'ala podari svoje dobrote, blagodati i milosti, pa ga molimo subhanahu wa ta'ala da nam tu svoju dobrotu, blagodati i milost prema nama poveća, da nam podari korisno znanje. Znanje od kojeg ćemo se okoristiti, svoj život popraviti, svoj život uljepšati, a doista je Allah subhanahu wa ta'ala sveznajući, svemogući i mudri. Dragi i poštovani gledaoci, draga braćo muslimani, sestre muslimanke, dobrodošli u još jednu našu i vašu emisiju u serijalu emisija Vjera je ophođenje. U ovom našem terminu četvrtkom govorimo o važnosti lijepog morala, lijepog ophođenja sa svim ljudima, naprotiv sa svim Allahovim subhanahu wa ta'ala stvorenjima, kako ljudima, tako i sa ostalim Allahovim subhanahu wa ta'ala stvorenjima. U našim zadnjim emisijama govorili smo o moralu, ponašanju Allahovih poslanika i vjerovjesnika. Zašto baš o njihovom moralu, njihovom načinu ophođenja? Zato što su to bili najbolji ljudi. To su bila najbolja Allahova stvorenja koja su ikada hodila ovom zemljom, ovim dunjalukom. I Allah subhanahu wa ta'ala naredio je svima nama da se povodimo za njima, da ih slijedimo u svemu, pa između ostalog i u lijepom ponašanju. Zašto lijepo ponašanje? Zašto govor toliki, govor o lijepom ponašanju, moralu, ophođenju? Zbog toga što lijepo ponašanje itekako utiče na čovjekovu vjeru. Sutra na sudnjem danu čovjekov ibadet neće biti primljen kod Allaha subhanahu wa ta'ala sve dok na sudnji dan ne dođe i sa lijepim ponašanjem, ophođenjem sa svim Allahovim subhanahu wa ta'ala stvorenjima. Allah subhanahu wa ta'ala, govoreći svome poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam o prethodnim vjerovjesnicima i poslanicima, rekao je: ulaike alladine hadallah febi hudahu muqtadih. To su oni koje je Allah uputio na pravi put. Vjerovjesnici, poslanici, bili su na pravom putu. Allah ih je odabrao i uputio na pravi put, pa se i ti za njihovom uputom povedi. I ti kreni pravim putem. Ove riječi
objavljene su poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wasallam, a i svima nama, njegovim sljedbenicima. Jer je Allah subhanahu wa ta'ala svima nama rekao: لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ. Vi u Allahovom poslaniku imate najljepši uzor. U našim prethodnim emisijama, dakle, govoreći o moralu Allahovih poslanika i vjerovjesnika, spomenuli smo neke njihove osobine kojima bismo trebali i mi se odlikovati, težiti da izgradimo te osobine kod sebe. Pa smo spomenuli da su poslanici i vjerovjesnici bili najbogobojazniji ljudi. Bojali su se Allaha subhanahu wa ta'ala, strahovali su od njega. Iako su to bili najbolji ljudi, iako je njima zasigurno obećan džennet, ali su i dalje se bojali svoga gospodara. Kada bi počinili grijehe, odmah bi se vraćali Allahu subhanahu wa ta'ala, kajali bi se za svoje grijehe, tražili oprosta, smatrali da će ih ti grijesi upropastiti, strovaliti, da će sutra zbog tih grijeha biti od stradalnika. Zatim, na najljepši način su se obhodili prema svome gospodaru, Allahu subhanahu wa ta'ala, stidili su se svoga gospodara. Zatim, nikada se nisu svetili radi sebe, radi nečega svoga ličnog, već bi se ljutili, srdili, svetili samo onda kada bi se narušavale Allahove granice, kada bi se zapostavljali Allahovi propisi, ostavljale Allahove naredbe, a činilo se ono što je Allah zabranio. Poslanici i vjerovjesnici bili su najzahvalniji ljudi Allahu subhanahu wa ta'ala. Mnogo su mu se zahvaljivali. Također, poslanici i vjerovjesnici najviše su činili dobrih djela, žurili su da čine dobra djela. Iako su, subhanallah, bili od onih kojima je džennet obećan, iako su to bila najbolja stvorenja, na posebnom položaju, poseban ugled su uživali, međutim i pored toga danonoćno, svaki dan, žurili su da učine što je god moguće više dobrih djela. Također, vjerovjesnici i poslanici, kako smo spomenuli u našoj prošloj emisiji, držali su se obećanja. Obećanja koja bi davali Allahu subhanahu wa ta'ala ili Allahovim stvorenjima. Bez pogovora izvršavali su svoje obećanja. Ugovore koje bi sklopili sa Allahom subhanahu wa ta'ala ili sa Allahovim stvorenjima dosljedno su ispoštivali. I također, ono što smo zadnje spomenuli od osobina Allahovih poslanika i vjerovjesnika jeste da su poznavali pravo svojih roditelja i da su bili veliki dobročinitelji prema svojim roditeljima, isto tako i mi. Sve ovo što smo spomenuli, trebamo nastojati da ove osobine izgradimo kod sebe, da strahujemo od Allaha subhanahu wa ta'ala, da se kajemo za svoje grijehe, da žurimo Allahu subhanahu wa ta'ala sa traženjem oprosta, da imamo lijepo mišljenje o Allahu subhanahu wa ta'ala, da se stidimo svoga gospodara. Kada se obraćamo svome gospodaru, Allahu subhanahu wa ta'ala, da mu se obraćamo lijepim riječima, da od Allaha subhanahu wa ta'ala tražimo ono što dolikuje vjerniku, da traži od Allaha subhanahu wa ta'ala, da se svetimo radi Allahove vjere, da se ljutimo, srdimo radi Allahove vjere, ne radi dunjaluka, radi nečega našeg ličnog, da zahvaljujemo se Allahu subhanahu wa ta'ala na blagodatima koje nam je ukazao, da žurimo što je god moguće više da učinimo dobrih dijela. Nije islam samo namaz. Nije islam samo kada dođe mjesec Ramazan, post i slično. Mnoga druga dobra djela treba činiti. Žuriti što je god moguće više. Može nam sutra zafaliti, zatrebati jedno dobro djelo pa da uđemo u džennet. Mi to ne znamo. Moramo nastojati da sva ona obećanja koja damo ljudima, da ih ispoštujemo. Da u ono određeno vrijeme koje smo zakazali da dođemo, ono što smo obećali da ćemo donijeti, da donesemo, ono što smo obećali da ćemo uraditi, da to uradimo, kako ne bismo bili od licemjera, munafika, ili kako se ne bismo opisali jednom od osobina licemjera. Kao što je rekao Allahov poslanik sallallahu alaihi ve sellem, 4 su znaka jasnog licemjera. Ukoliko ove 4 osobine budu se nalazile kod čovjeka, on je licemjer. On je jasni, očiti licemjer kada govori laže, kada obeća pronevjeri, kada mu se nešto povjeri, on taj emanet ne dostavi i kada raspravlja, prelazi svaku granicu u raspravi. I također,
moramo poznavati pravo naših roditelja kod nas. Trebamo svoje obaveze prema našim roditeljima obavljati savjesno, iz milosti prema njima, jer su i oni, dok smo bili mali, dok smo bili mladi, brinili se i starali se o nama. Zatim, nakon ove osobine, vjerovjesnici i poslanici, nakon što su poznavali pravo svojih roditelja kod sebe i savjesno svoje obaveze izvršavali prema svojim roditeljima, isto tako vodili su računa, mnogo pažnje posvećivali su i svojim porodicama, svojim suprugama i svojoj djeci. To je također bila posebna osobina koja ih je krasila. Jer pozivati nekoga drugog, tražiti popravak od nekoga drugog, a zapostavljati svoju porodicu, svoju ženu, svoju djecu, to nije bilo svojstveno poslanicima i vjerovjesnicima. Pa tako Nuh alejhi salatu vesselam, kao što smo to čuli u prošlim emisijama, kada je nastupio potop i kada je pozivao svoga sina da se ukrca u lađu s njim, nije prestajao pozivati ga sve dok valovi ih potpuno nisu rastavili. Pozivao ga je da se ukrca na lađu s njim, da se spasi. Nema drugog spasa, nema drugog načina da se spasi osim da se ukrca na lađu s njim. Međutim, sin je odbio da se ukrca i bio je od stradalnika, onih koji su potopljeni. Ibrahim, alihi salatu veselam, tražio bi, molio bi Allaha subhanahu wa ta'ala da podari svako dobro njegovim potomcima, njegovoj djeci i kasnim potomcima. Pa kaže Allah subhanahu wa ta'ala Ibrahimu, inni ja'iluka linnasi imama, ja ću te učiniti imamom, vođom ljudima. Pa kaže Ibrahim alihi salatu wasalam, wa min zurriyati, i molim te gospodaru da učiniš od mojih potomaka one koji će biti vođe imami ljudima. Pa kada gradi sa svojim sinom Ismailom, kada gradi Kabu, Ibrahim alejhi salatu vesselam kaže: "Rabbena waj'alna muslimin leke." Gospodaru, učini nas dvojicu, mene i moga sina Ismaila, tebi pokornim. Učini nas dvojicu, Rabbena waj'alna muslimin leke wa min zurriyatina ummatan muslimatan leke. I od naših potomaka učini da ti budu pokorni. Pa kaže: Gospodaru moj, sačuvaj mene, vođnubni vabanije en nabudela s nam, sačuvaj mene i moje potomstvo od toga da obožavamo kipove, da obožavamo nekoga drugog mimo tebe, gospodaru moj. Jakub, alihi salatu veselam, također, kada mu dolazi sinčić, Jusuf, u ranim godinama i kazuje mu svoj san, kako je usnio 11 zvijezda, da mu se pokoravaju, da mu padaju, pa priča svoj san i nakon što ga je babo Jakub saslušao, kaže: o sinčiću moj, ne pričaj ovaj san svojoj braći da ti ne bi naudili, da ti ne bi napakostili. Što se kasnije i desilo, kada je Jusuf postao posebno drag svome ocu Jakubu, njegova braća počeli su da mu zavide. Također i tim ostalim svojim sinovima, kada su odlazili u grad Misr da traže opskrbu u vrijeme nestašice, babo im je govorio: o sinovi moji, nemojte ulaziti svi na jedna vrata. Ne ulazite svi na jedna vrata, je li to grada, već se raziđite pa ulazite na različita vrata. Kažu komentatori, zbog čega je na ovakav način savjetovao svoju djecu, svoje sinove? Bojao se za njih uroka. Jer su to bili lijepi mladići, otmjeni mladići, stasiti, pa kada bi u tom broju, tolikom broju njih deseterica ušli odjedanput svi u grad, možda bi ih neko jeli i urekao ili napakostio, učinio im neko zlo. Također na samoj samrti ne zapostavlja svoju djecu, već ih poziva u najveću stvar, kao što nam Allah subhanahu wa ta'ala o tome govori u suri Al-Baqara: Em kuntum shuhada idh hadara Yaqub al-maut idh qala li banihi ma ta'buduna min ba'di. Vi niste bili svjedoci kada je Jakubu nastupila smrt, pa je upitao svoju djecu: koga ćete obožavati nakon mene? Nakon moje smrti, koga ćete obožavati? Hoćete li i dalje nastaviti obožavati našeg gospodara, Allaha subhanahu wa ta'ala? Slično kao što je
Ibrahim, također Jakub, oporučio je svojoj djeci: inna Allahe stafa lekumu din, felatemutunne illa vantum muslimun. Doista vam je Allah odabrao pravu vjeru. Za vas je odabrao pravu vjeru, zato nemojte umirati nikako drugačije osim kao muslimani. Također Ismail, Allahov poslanik i vjerovjesnik Ismail, sin Ibrahima, kao i babo Ibrahim, koliko se brinuo za potomstvo, koliko se brinuo za svoju djecu, mnogo dovio Allahu subhanahu wa ta'ala da ih učini pokornima, također i njegov sin Ismail brinuo se za svoju porodicu, pa Allah subhanahu wa ta'ala opisuje ga i kaže: wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana inda rabbihi mardiya. On je svoju porodicu posticao na obavljanje namaza, da ustraju u obavljanju namaza, na izdvajanju zekata, i on je bio svome gospodaru, njegov gospodar, Allah subhanahu wa ta'ala, s njim je bio zadovoljan. Lut alaihi salatu wasalam također želio je dobro svojim potomcima, želio je dobro svojoj porodici, pa bi dovio Allahu subhanahu wa ta'ala riječima: Rabbi neđini wa ahli mimma ya'malun. Gospodaru, sačuvaj mene i moju porodicu od onoga što moj narod radi, a njegov narod, Lutov narod, bio je ogrezao, jeli, u posebnim, lošim, teškim, velikim grijesima. Pa se Lut alihi salatu wasalam uticao Allahu subhanahu wa ta'ala da sačuva njega i njegovu porodicu tih grijeha. I također Muhammed sallallahu alihi wasalam, Allahov poslanik i vjerovjesnik, također i on je mnogo vodio brigu o svojoj porodici, posvećivao im mnogo pažnje. I sam Allah subhanahu wa ta'ala naređuje i njemu da naređuje svojoj porodici obavljanje namaza, pa kaže: "Wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha." Ti svojim porodicama, svojoj porodici naređuju da obavljaju namaz i u tome ustrajavaj u tome. Pa Allahov poslanik sallallahu alayhi wa sallam znao bi noću buditi svoje supruge da ustanu i da klanjaju noćni namaz. Posticao bi ih, kao i ostale, jeli, žene, posticao bi ih na udjeljivanje. Zasigurno podučavao Allahovoj vjeri. Zatim svoju djecu bi obilazio, čak bi odlazio i nakon udaje njegovih kćerki, odlazio bi njima u stan, njima u kuću, i podučavao ih propisima, određenim propisima vjere, kao što se spominje da je otišao svojoj kćerci Fatimi radijallahu anha i zatekao nju pored Alije kako leže naveče, jeli, noću, pa ih podučio da naveče kada legnu trebaju da prouče ajetul kursi i da kažu 33 puta subhanallah, 33 puta alhamdulillah i 34 puta jeli Allahu akbar, pa će Allah subhanahu wa ta'ala olakšati im u narednom danu njihove obaveze, ispunjavanje njihovih obaveza i slično. Zatim poslanici i vjerovjesnici podnosili su brojna pitanja. Mnogo šta je traženo od njih. Mnogo su ljudi ih zapitkivali i oni bi uvijek bili na usluzi ljudima. Nikada ne bi rekli: ljudi, moje vrijeme je od do. Ljudi, treba mi ja da imam svoj privatni život. Treba i meni malo odmora. Ne, već bi uvijek bili na usluzi ljudima. Naročito onima koji nisu poznavali vjeru. Naročito onima koji su željeli da poduče vjeri, jer su dobro znali i bili su ubijeđeni, tako isto trebamo biti ubijeđeni i mi, da sve ono o čemu poduče druge i ti drugi budu radili, postupali po tome, da će oni imati nagradu od toga. Kada nekoga podučimo, kada nekoga uputimo na dobro, ti drugi, sve dok budu radili dobro na koje smo ih mi uputili, i mi ćemo imati sevap od toga. I mi ćemo imati nagradu od toga. Pa su stoga poslanici i vjerovjesci uvijek bili dostupni ljudima. Nisu odvajali se od svojih komšija, od svojih sunarodnjaka, svojih građana. Nisu, jeli, udaljavali se i slično. Nisu bili nedostupni. Naprotiv, uvijek u svakom trenutku bili su uz svoj narod. Pa ćemo naći u Kur'an i Kerimu kako Allah subhanahu wa ta'ala spominje da je od njih čak traženo nešto, jeli, nepotrebno, nešto, dakle, što je veliko, nešto što oni nisu mogli da to ispune ni u kom slučaju,
pa je to traženo od njih da oni traže od Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa nam je poznato, spominje se u suri Al-Baqare, da Musaov narod je imao hranu. Dolazila im je hrana bez njihovog rada. Allah subhanahu wa ta'ala spuštao im je hranu. Međutim, pored toga, oni nisu mogli da tu hranu jedu stalno. Pa su tražili od Musa alihi salatu wasalam da zamoli Allaha subhanahu wa ta'ala da im dadne hranu koja izniče iz zemlje, poput pšenice, luka, krastavica, leće i slično. Pa je Musa alihi salatu wasalam to i tražio od Allaha subhanahu wa ta'ala. Zatim, od Isa alihi salatu wasalam tražio je njegov narod da moli Allaha subhanahu wa ta'ala da Allah spusti sofru, trpezu s hranom sa nebesa, da to bude ajet, dokaz narodu da je Isa Allahov poslanik, pa je molio Allaha subhanahu wa ta'ala, jeli, za to. I tako mnogi drugi poslanici i vjerovjesi. I isto tako i Muhammed sallallahu alaihi wasallam, zadnji Allahov poslanik, pečat svih poslanika i vjerovjesnika, Allah subhanahu wa ta'ala govori nam u Kur'ani Kerimu kako je mnogo bio zapitkivan. Pa preko desetak ajeta spominje, jeli, u njima se spominju ta pitanja. Pitaju te jes'aluneke, pitaju te o mlađaku, pitaju te o svetim mjesecima i borbi u njima, pitaju te o planinama, pitaju te o duši, pitaju te o hajzu, pitaju te o udjeljivanju, šta da udjeljuju, kome da udjeljuju, pitaju te o alkoholu i kocki, pitaju te. Mnogo su pitali Allahovog poslanika, alihi salatu wasalam, i on je uvijek bio dostupan svome narodu. Zatim, od osobina koje su posebno krasile Allahove poslanike i vjerovjesnike, i mi bismo trebali izgraditi tu osobinu kod sebe. Dakle, iako su bili dostupni svome narodu, stalno su bili uz njih, stalno su bili pitani, stalno su im odgovarali, dobro su vodili računa šta će govoriti. Nisu govorili o Allahove vjeri ono što ne znaju. Govorili bi samo ono znanje koje im je Allah subhanahu wa ta'ala dostavio. Nisu se upuštali i sami od sebe tumačili vjeru. Kao što, nažalost, danas imamo brojne muslimane da se upuštaju u govoru Allahove vjeri. Nemaju znanja, nimalo. Ili su možda sasvim malo nešto pročitali, čuli od nekoga i slično, prisustvovali jednom ili dva predavanja i slično, čuli od nekoga, nisu dobro ni zapamtili, ali oni žele da pričaju o Allahovoj vjeri. Eto koliko nam je naša vjera sveta. Kada nam je nešto sveto, kada nam je nešto dragocjeno, ne dozvoljavamo da svako se bakće time. I također sami mi, ako nismo dostojni toga, onda to čuvamo na posebnom mjestu. Mi ne upuštamo se u to. Pa eto koliko nam je naša vjera islam sveta. Kada svako o njoj govori, nije zaputio se, odvojio dobar dio svoga života, sjedeći u klupi, sjedeći pred učenim ljudima, učeći i izučavajući vjeru, pa se vratio svome narodu da poduči svoj narod, da im dostavi znanje iz Allahove vjere. Ne, već dakle, nešto malo je pročitao, negdje čuo i on sebi daje za pravo da govori o Allahove vjeri. Mnogo toga je poboravio, ako je znao, zaboravio, ali opet on želi iz dana u dan da govori Allahu subhanahu wa ta'ala vjeri. Vjerovjesi i poslanici nisu bili takvi. Govorili bi samo ono što bi im Allah subhanahu wa ta'ala dostavio od znanja. Pa čuli smo Nuh alihi salatu sam nakon što je dovio za svoje dijete i kaže: gospodaru moj, to je moje dijete, on je od moje porodice, a ti si obećao da ćeš spasti moju porodicu, pa mu kaže Allah subhanahu wa ta'ala: o Nuh, to nije tvoje dijete. On nije od tvoje porodice. On čini nevaljala, zla djela, loša djela. Zato te ja savjetujem da me ne pitaš ono o čemu nemaš znanja. Pa Nuh alejhi salatu vesselam odmah kaže: gospodar moj, ja ti se utječem da te pitam o onome o čemu nemam znanja. Sutra na sudnjem danu, kada Allah subhanahu wa ta'ala upita Isa alihi salatu wasalam: o Isa, jesi li ti tražio od ljudi da tebe i tvoju majku uzimaju za dva boga mimo mene? Pa će reći Isa alihi salatu wasalam: subhanek, neka si slavljen, neka si daleko od svake manjkavosti ti, gospodaru. Zar neko mimo tebe može da bude Bog?
jedini si ti dostojan obožavanja, meni nije priličilo da govorim ono o čemu nema znanja. Ono o čemu nemam znanja, meni nije priličilo da govorim. Ako sam to rekao, ti gospodaru, dobro znaš. Muhammed sallallahu alaihi wa sallam, kako nam Allah subhanahu wa ta'ala spominje u Kur'anu, govorio je svome narodu, قُلْ لَا أَقُولُ لَكُمْ إِنْدِي خَزَائِنُ اللَّهِ. O, reci, o Muhammede, ja vam ne govorim da imam kod sebe Allahove riznice, وَلَا أَعْلَمُ الْغَيْبِ, niti da poznajem neviđeno, niti da poznajem budućnost, وَلَا أَقُولُ لَكُمْ إِنِّي مَلَكُ, niti vam kažem da sam ja melek, إِنْ أَتَّبِيُوا إِلَّا مَا يُوحَ إِلَيَّ, ja samo slijedim ono što mi se objavljuje. Ja samo slijedim ono znanje koje mi se dostavi. E isto tako i mi. Kada su ovakvi bili vjerovjesci i poslanici, nisu govorili osim ono što su dobro poznavali. Isto tako i mi ne bismo trebali govoriti osim ono znanje koje imamo, a to znanje ima svoju osnovu u Kur'anu, Allahove riječi i sunnetu Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam. U suri Al-A'raf, 33. ajetu, Allah subhanahu wa ta'ala govori o opasnosti govora o njegovoj vjeri, o njemu, Allahu subhanahu wa ta'ala, njegovoj vjeri bez znanja. Pa kaže, قُلْ إِنَّمَا حَرَّمَ رَبِّيَ الْفَوَاحِشَ مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَمَا بَطَنْ وَالْإِثْمَ وَالْبَغْيَ بِغَيْرِ الْحَقِّ وَأَنْ تُشْرِكُوا بِاللَّهِ مَا لَمْ يُنَزِّلْ بِهِ سُلْطَانًا وَأَنْ تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ. Reci o Muhammede, doista moj gospodar zabranjuje da mu se čini razvrat i tajni, da se čini razvrat i tajni i javni, da mu se čine grijesi, da se sprovodi sila nasilja, da se čini nepravda, da mu se neko smatra ravnim, da mu se čini širk, da se neko smatra Allahu ravnim, o čijoj dozvoljenosti Allah subhanahu wa ta'ala nije objavio nikakav dokaz, وَأَنْ تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ, i da o Allahu govorite ono što ne znate. Da Allahu govorite ono što ne znate, pa islamski učenjaci poput Ibnul Qayyima rahimahullahu ta'ala kaže Ibnul Qayyim i drugi islamski učenjaci na sličan način govore o tome da je Allah subhanahu wa ta'ala spomenute grijehe poredao od najlakšeg do najtežeg. Spomenute grijehe u ovom 33. ajetu suri Al-Araf poredao je od najlakšeg do najtežeg, pa je kao najteži grijeh Allah subhanahu wa ta'ala u ovom ajetu spomenuo govor o Allahu subhanahu wa ta'ala bez znanja. Također poslanici i vjerovjesnici bili su gostoprimljivi ljudi. Ugošćavali bi goste. Kada bi im gosti došli, požurili bi da ih ugoste. Pa se spominje u Kur'ani Kerimu kazivanje o Ibrahimu alihi salatu wasalam, kada su mu došli meleki u liku mladića, u liku ljudi, on za kratko vrijeme, samo što ih je upustio u svoju kuću, za kratko vrijeme došao je sa pečenim teletom. Ugostio ih je sa pečenim teletom. Isto tako spominje se o Allahovom poslaniku Muhammedu sallallahu alihi wasallam mnogo hadisa o njegovoj gostoprimljivosti. Čak naredio je nama, podstaknuo je nas, Allahov poslanik sallallahu alihi wasallam, govoreći na oštar način, govoreći ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka ugosti svoga gosta. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, فَلْيُكْرِمْ ضَيْفَ, neka požuri da ugosti svoga gosta. I postoje brojne osobine, druge brojne osobine Allaha i poslanika i vjerovjesnika koji su ih krasili i kojima se trebamo i mi okititi. Te osobine izgraditi kod sebe. Jer to su bili ljudi koje Allah subhanahu wa ta'ala uputio na pravi put, pa je i nama naređeno da se za njihovom uputom povedemo ukoliko želimo da spasimo svoju dušu, ukoliko želimo da budemo na putu koji vodi do Allaha subhanahu wa ta'ala, njegovog zadovoljstva i njegovih dženneta. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da nas poduči njegovoj vjeri, da nas vrati njegovoj knjizi Kur'anu i sunnetu njegova poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam na najljepši način. Molim ga subhanahu wa ta'ala da nam podari korisno znanje, znanje koje ćemo praktikovati u svome životu, na osnovu kojeg ćemo uskladiti svoj život popraviti i njime uz Allahovu dozvolu postići i njegovo zadovoljstvo, njegovu milost. Allaha subhanahu wa ta'ala molim da oprosti meni i vama, mojim i vašim roditeljima,
svim vjernicima, muslimanima i muslimankama. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahuma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu, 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 Allah, Allahu, Allah.